Hub za zaštitu slobode izražavanja je projekat koji mlade obučava da je važna sloboda izražavanja, da je to jedno od osnovnih ljudskih prava propisano Evropskom konvencijom o ljudskim pravima. Mi među našim vršnjacima podižemo svijest o značaju očuvanja slobode izražavanja i ukazujemo upravo na probleme dezinformacije, govora mržnje, ali i mizoginije. Aktivizam gradimo kroz saradnju sa medijskim redakcijama, susrete s predstavnicima institucija, radionice sa pravosuđem te dijaloge sa širom zajednicom na panel diskusijama. Kroz projekat je razvijen i edukativni priručnik, vodič kroz slobodu izražavanja, kao i digitalna platforma za interaktivno učenje sa kvizovima, video sadržajima, fotografijama, ali i primjerima iz praksi. Cilj je zapravo svim mladima približiti razumijevanje slobode govora, okupljanja i mišljenja zajedno s pravima i odgovornostima koje te slobode upravo nosi. Smatram da je sloboda izražavanja jedan od ključnih uslova za postizanje zdravog i iskrenog dijaloga o bilo čemu što nam je važno. Javila sam se za ovaj projekat i želim da koristim svoju slobodu i da kreiram pozitivnu promjenu u društvu.